Regionalne ceste u Tuzlanskom kantonu su uglavnom očišćene i nema smetnje prilikom vožnje, bar tako tvrde u direkciji regionalnih cesta gdje kažu da su poduzete sve neophodne mjere i najvažniji poslovi kako bi efikasnim održavanjem puteva sve regionalne ceste bile prohodne. Direkcija sa planom i programom za 2016. i 2017. godinu i sa operativnim planom u potpunosti i izvršava svoju zadaću kada je u pitanju zimsko održavanje. Mi smo imali dva talasa padavine snijega i obadva smo spremni dočekali jer smo na vrijeme obezbedili svoj posipni materijal. Tako da ni jednoga sata regionalne ceste TK nisu bile zakrčene i da nisu bile dostupne građanima, odnosno prohodne. Za čišćenje i održavanje oko 340 km ovih puteva, prema riječima direktora Delibajrića, brine 7 firmi sa kojima direkcija ima potpisane ugovore. Zahvaljujući njihovom trudu i konstantnom radu na terenu i nakon drugog vala snježnih padavina nema niti jednog neprohodnog kilometra puta u Tuzlanskom kantonu. Ja ovom priliku moram reći, kao što često napominjem, da mi imamo sreće da imamo kvalitetne izvođače kojima sigurno koje održavaju naše ceste, kojima svi u Bosni i Hercegovini mogu pozdraviti. Kako bi stanje bilo kakvo jest, danas tome je svakako doprinijelo to što je na vrijeme izvršena adekvatna priprema, nabavka posebnog materijala i soli za ovakve vremenske prilike. Kako navodi direktor za zimsko održavanje regionalnih cesta, predviđena su sredstva na godišnjem nivou u iznosu od 1.400.000 maraka. Mi imamo planirana sredstva cirka negdje 1.400.000 maraka za zimsko održavanje regionalnih cesta, je predviđena količina od 1700 tona soli, 2500 kubika posebnog materijala. Mi smo to sve blagovremeno, kao što sam rekao, obezbedili i sad za sad još uvijek, ja moram da kažem, da spremno dočekujemo snježne padavine i da smo na nivou zadatka. Kompletna putna infrastruktura bit će čista i u narednom periodu, obećavaju direkciji. Građanima moraju biti dostupne sve institucije, čvrstog su stava u direkciji.